Osvojila si dukat u Česnici, čestitamo. Hvala. Kako se osjećaš? Super. Šta ćeš uraditi s dukatom? Ne znam. Čuvat ćeš ga za sreću, jel? Večer. Baš je odlično. Lepo je bilo i lepo je tako, treba svake godine da bude. Mnogo je lepo, ja se slažem s tim. Mnogo lepo, prvo sam jedno kolo povela da bude svake godine, da smo živi zdravi i mi i svi ostali. Evo i predsjednik opštine je tu sa nama. I onda on je najbolji za, do sad, od kad Tito otišao, on je prvi dobar. A vi što kažete? Do sad nije bio niko tu od ovih predstavnika, sad je, hvala Bogu, došao je predsjednik da je živ i zdrav. Tu nam je i predsjednik i naša narodna poslanica. Jeste, jeste. Thank you.
Hristos, rakajesi oslobite, Hristos, slava tebi. Spasi Bože, selo ovo i sve koji žive u njemu, svakda, sada i u vekove, vekova, amin. Spasi Bože, narod tvoj, blagoslovi nasledstvo svoje, svakda, sada i u vekove, vekova, amin. Spasi Bože, voćnjake, vinograde, polja ova, svakda, sada i u vekove vekova, amin. Spasi Bože narod svoj, blagoslovi nasledstvo svoje, svakda, sada i u vekove vekova, amin. Osvećuje se badnjak ovaj, kropljenjem ovom osvećenom vodom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova, amin. Sledeći ko je? Kako je večeras bilo? Super. Obradović. Proveli ste običaj. Da. Kako se to, šta se to radi? Pa ide se po kućama, peva se tradicionalna pesma i ljudi kad se otpeva pesma daju po jedan kukuruz, slatkiš i to je to. Sada je badnje veče, evo, bili ste tu prisutni, sve u redu. Kakvi su običaje, se razlikuju od prethodne godine ili to sve isto? Pa to je sve isto, ne razumem, samo što je manje naroda i to je to. Evo, večeras je tu bio i predsjednik opštine. Pa hvala mu što je došao, on dolazi svake godine i ponosimo se time što je bio s nama. Delimo ovu radu svi, kao i ceo svet koji slave ovaj naš pravoslavni Božić. Na zdravlje i na sreću još mnogo godina. Hvala takođe i vama. Kakav je taj običaj? Pa evo vidite kako, kao i svuda. Isto je. Evo, lože se vatra, tu sam pričao narod, muzika. Svake godine okuplja ovoliko ljudi? Pa ima, neke, prošle godine bilo još više, bilo tamo u centru, a sad su udaljeni zbog crkve i zbog onog platova, sad se selili vamo. Znači, bilo još mnogo naroda tamo. Bilo dobro. Večeras nas je udostojio i predsednik opštine, evo prisutan je ovde, šta kažete na to? Da, šta kažete na to? Ma dobro, bro, da, svake godine dolaze on, svake godine. Pa ne možemo biti zjaga, on nama pomaže mi njemu, sve ovako i tako da ide. I u krug, ja? Sve u krug, sve to.
Evo ovako, nešto zanimljivo, sada vidimo pomalo nesvakidašnje za Badnje veče, šta je ovo što ste pripremili? Pa, to je jedna prezentacija slika iz našeg sela, znači imamo od početka tu, u početku ćete vidjeti panoramu sela, onda idu stare slike, stari Milanovac, i onda ide polako, znači Milanovac od prejedno 7-8 godina i na kraju današnji Milanovac će biti. Znači sve je to napravljeno kao jedna prezentacija, u stvari na neki način istorija sela. Otkud vam ideja za tako nešto? Pa, verovali ne, već godinu dana, kako živim u Švajcarskoj i već dve godine planiram, nikako nisam mogao dođem i već godinu dana planiram da napravim ovako nešto. Iskupio sam slike, bukvalno sa interneta, što su sa Facebooka, pardon. I to mene. I onda sam to sklapao i eto, došlo 16 minuta tako naše selo Milanovac, sa zadovoljstvom. Zamolit ću vas za malo pažnje, da se Bogu pomolimo, da nam sljedeća godina bude bolja nego svaka prethodna. Spasi Bože, selo ovo i sve koji žive u njemu, svakda sada i uvek ove vekova, amin. Spasi Bože narod svoj, blagoslovi nasledstvo svoje, svakda sada i uvek ove vekova, amin. Spasi Bože voćnjake, livade, njive, vinograde ove, sada i uvek ove vekova. Toliko sreće, toliko zdravlja, toliko slobe, toliko ljubavi, toliko ovaca, toliko slatki, toliko dece. Amin Bože, daj. Hristos se rodi. S obzirom ste predsjednik mesne zajednice, kako je selo spremno za najveći hrišćanski praznik? Pa kao i svake godine, sad nešto malo lepše i bolje. Tako da, evo, deca su radosna i vesela. I lično? Ja puno sam zadovoljan. I previše. I sa lokalnom samoupravom i sa predsjednikom, što nas je posetio.
zovem Bog naš, svakda sada i uvek, i u vekove vekova, amin. Rođestvo Tvoje, Hriste Bože naš, Mosija mirovi svijet razuma, nebo zvijezdan služaš i zvijezdoju, u čaku osja, tebje klanjati sija sonco pravdi, i tebe vjedjeti svi soti vostoka, Gospodi, slava tebje. Blagoslovi, Gospode, selo ovo i sve one koji u njemu žive, svakda, sada i uvek ove vekova, amin. Spasi, Bože, narod svoj i blagoslovi nasledstvo svoje, svakda, sada i uvek ove vekova, amin. Spasi, Bože, njive, vinograde i polja ova, svakda, sada i uvek ove vekova, amin. Neka, dragi Gospod Bog, da nam ova godina bude bolja nego bilo koja prethodna. Da vam rodi što treba da rodi, da bude puno dece u selu. Da se ženi ko ima i da se udaje gde ima. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, i u vekove vekova. Amin. Baš odlično smo proveli ovde. Kako teku pripreme za sutra? Vidimo da je veselo. Mislimo da će biti lepo ovde i sutra i preksutra i svih narednih dana u godini. Inače, živite ovde ili? Privremeno ovde. Ja sam odavde iz ovog sela, a dolazim privremeno, na privremenom sam radu i u Evropi. Recite mi, svake godine dolazite kući za Božić? 99%. Da li se nešto izmenilo od običaja ili je sve staro? A mi negujemo našu tradiciju i poštujemo, šta da vam kažem. Super! Pripremate se za sutra, ja? Da, danas smo malo pekli praci, evo sad smo došli ovde malo da vidimo kako i šta. I evo, kako vam sviđa? Super, evo ja sam prve godine ovde, prošle godine isto bilo, nisam dolazio, sad je super. A ne živiš ovde, ja? Ne, u Udinu, u Italiji sam. Da. Hvala svim građanima, hvala predsjedniku opštine, cijelom timu koji funkcioniše i radi za nas. Svi građani ovog sela su zahvalni i prezadovoljni na ovim radovima što radimo svi za ovo selo. Večeras je selo posetio i predsjednik opštine, šta kažete na to? Za Safeta ne mogu da kažem ni ovako ni onako, nego svaku dobru riječ. Što postoji dobra riječ, to je od mene, hvala mu. Što je došao u Krupaju i uvijek posraćuje i svakoga čovjeka pogleda komu kaže i šta dobro. Želim u buduće da bude ovako i da napredujemo svi u tim pogledima i boljim situacijama. Hvala vam na posjeti, da ste mi živi i zdravi i Hristos se rodi. Ja sam presretan što su ovoliko ljudi u Krupaji, što su se svi udružili, shvatili su da nas niko ne mrzi, znači evo svi su nas ispoštovali i baš mi je drago što sve to proteklo, znači u najboljem redu. Tebe vjedjeti svi soti vostoka, Gospodi, slava tebje. Spasi, Bože, narod svoj, blagoslovi nasledstvo svoje, svakda sada i uvek ove vekova, amin. Spasi, Bože, selo ovo i sve one koji žive u njemu,
svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Spasi Bože njive, polja, vinograde i voćnjake ove, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Spasi Bože narod svoj, blagoslovi nasledstvo svoje, svakda sada i u vekove vekova. Amin. Da Gospod Bog da, da u selu ovome sve rodi, da bude dece, da bude više domaćinstava, da se ljudi vrate i da vam ova godina bude bolje nego bilo koja druga. Daj Bože. Toliko varnica, toliko ovaca, toliko pčela, toliko dece, jaganjaca, roda svakojakog i da se umnoži ovo selo, da bude veće nego što je sad. Narod nije brojan, ali od sela do sela običaji se razlikuju. Od Krepoljina do Medveđice običaji su praktično isti, ali imaju svoje razlike. Ja bih hteo pre svega da poželim svoje deci, Homolja, cele Srbije i celog sveta sve najlepše i da dragi Bog da, da ih ima sve više, jer ovo je, nažalost, svi smo svesni situacije da polako kao narod umiremo. Da će Bog da i Medveđica bude veliko selo u kojem se trenutno nalazimo i sva sela ne samo u mojoj parohiji, nego širom ove planete. Predsjednik opštine Safet Pavlović, rodom iz Medveđice, ponosan i punog srca što radost povodom verskog praznika može da podeli sa stanovnicima sela odakle vuče korene, posebno je naglasio da mesto rođenja svako nosi u srcu, a da isto predstavlja nešto čega se nikada ne treba odreći. Posebno mi je drago što sam večeras sa mojim meštanima u selu Medveđici, gde sam rođen. Drago mi je, kao i svi, ja Badnje veče večeras dočekujem među svojima. Malo nas ima, ali mi je ponovo drago što su večeras svi meštani naselja Medveđice sa mnom. Želim da sva naselja u našoj opštini pozdravim sa ovog mesta i da svima poželim sretno Badnje veče, Božić i prestojeću pravoslavnu Novu godinu. Ovo je ideja nas mlađih i drago nam je što su meštani ovog sela podržali našu ideju. Naša želja je bila da održimo tradiciju naših roditelja i ovo je treća godina kako se okupljamo na ovom mestu i baš nam je drago što nas je ove godine podržao i naš predsednik Safet Pavlović. Gledamo da ispoštujemo tradiciju starih, da ne zaboravimo šta smo, ko smo i odakle smo. I drago mi je što su ovdje okupili u ovom broju, malte ne 100% selo je tu. Drago nam je što je naš predsjednik opštine iz ovog mesta, što nas je podržao puno, što nam je omogućio ovakav jedan objekat gdje možda se okupimo, gdje eto, slavimo sve što nam treba. Ovo je ujedno i lovački dom, tu su trofeji lovaca, znači jednostavno napravio nam jedan objekat koji nas služi za sve. Tako da je ovo Badnje veče mnogo lepo ovdje organizovano. Ima svega i svačega pomalo, pa ja se nadam da će bude mnogo bolje iduće godine. A trebalo bi što više ljudi da se skupljaju ovde, ne da zatvaraju kapije i ono, kad neko dođe, ne treba da se stide, jer ovo lepo, kad se skupimo svi turak, svi dajemo pomalo i tako skupimo i tu svi dolazimo, stavimo tamo lonac, pečemo meso, šta god smo skupili i tako. Trebalo to za Božić uvek radite, tako? Uvek tako radimo, evo te treća godina. Ja mislim će da bude i dalje tako. I ako hoće neko još da se udruži s nama, bilo bi još lepše i tako. Zahvaljujem se predsjedniku, nije što je odavde on je radio, ne samo tu, možda najmanje tu radio. On je u celu opštinu napravio, nikad nije bio kao sad.
Živimo svetu i čestitu i ispunimo zavet otaca koji su nam zavetovali za carstvo nebesko. Božić nas vaspitava u svemu onome što je sveto, čestito i milome Bogu pristupačno, znajući to još i dan put da vas pozivamo, čujemo jedinstvo vere i car i crkve svetosavske i svetinju ovog Božićnog praznika kao zenicu oka svoga. Ne dozvolimo nikom da nas deli po bilo kom osnovu. Srpska pravoslavna crkva bila je, jeste i bit će garant našeg duhovnog i narodnog jedinstva. U tvoje ime pozdravljam vas radostnim božićnim pozdravom. Mir Boži, Hristos se rodi. Dajte narodu putu malo banjati. Izvolite, brate, Hristos se rodi. Draga braćo i sestre, evo skupili smo se danas ovde povodom Badnjega dana i jedno od najvećih pravoslavnih hrišćanskih praznika, Hristovo rođenje. Skupili smo se danas ovde da bi upadnili Badnjak i na večernju molitvu. Bilo je dosta prisutnog naroda iz Laznice, iz Selišta i okoline Žagubice, da pokazujemo time da Hristovo rođenje je pokazalo da ima u sebi simboliku rađanja naroda. Draga braći i sestre, neka vam je Hristom blagosloveno i neka vam je srećan praznik Hristovo rođenje, Hristo se rodi i zahvalio bi se samo i crkvenom odboru koji mi je pomogao ovo da priredimo ovde gde je narod i da pomogla nam je i mesna zajednica i naravno i Skupština opštine koja je donirala paketiće. Još jednom, draga braći i sestre, neka vam sretni praznici predstojeći i neka vas Bog čuva, Hristos se rodi, zaista se rodi. U ime lokalne samouprave i u svoje lično ime, svoj deci i meštanima naselja Laznica želim srećne novogodišnje i božićne praznike. Thank you.
Thank you.